U bolnici Sveti Vračevi dokom dana očekuju se rezultati za još 38 testova. U bolničkom karantinu nema pacijenata, a u karantinu 1 u okviru COVID bolnice, objekat stare hirurgije, nalaze se 23 osobe. Zaražena medicinska sestra koja je smještana u karantinu u domu učenika osjeća se dobro i ne pokazuje simptome zaraze koji su uobičajni za COVID-19. Pod sruđim nadzorom u samoizolaciji nalazi se 315 lica, 10 osoba smještone u izolaciju u kućni karantin, dok u bolničkom karantinu nema nema U karantinu u osnovnoj školi Vuk Karadžić smješteno je 41 lice, dok se u karantinu u Rači nalaze četiri osobe. Bolnica Sveti Vračevi do sada je u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske testirala uzorke uzete od 363 građanina za koje se sumnjalo da su zaraženi virusom korona, a Dom zdravlja Biljina poslao je 182 brisa. Granični prelaz Rača u protekla 24 časa prešlo je 249 vozila, a Pavlovića most 51 vozilo. Sanitarni inspektori na graničnom prelazu Rača izdali su 10 rješenja o izolaciji. Pripadnici Policijske uprave Bijeljina izdali su jedan prekrišeni nalog za lice koje je prekrišilo zabranu kretanja u vrijeme policijskog časa, za jedno lice starije od 65 godina koje je prekrišilo zabranu kretanja, kao i za jedno lice koje nije poštovalo mjere samoizolacije. Komunalna policija kontrolisala je 39 lica u izolaciji i svi su bili na svojim adresama. Na današnjoj sjednici štaba zaključeno je da će kontrolni organi gradske uprave provjeravati isprovođenje mera zaštite u objektima kojima je dozvoljen rad kao i opštu primjenu zaštitne opreme na javnim površinama. Gradski zdravstveni inspektor nije izdavao nove rešenja o kućnoj izolaciji, a do sada ih je izdato ukupno 198. Preduzeće Komunalac opralo je i dezinfikovalo ulice Solunsku, Dimitrija Tucovića, Arsenija Čanojevića, Svetozara Markovića, Račansku, Beogradsku, Majevičku, Srpske dobrobaljačke garde i Jovana Dučića, Vojvode Stepe, Braće Gavrić kao i trg Generala Draže. Ekipe vodovoda i kanalizacije izvršili su dezinfekciju 45 stambenih objekata dok je Eko zaštita dezinfikovala plato karantina u krugu osnovne škole Vuk Karadžić. Kol centar prethodnog dana primio je 13 poziva od kojih dva zahtjeva za dostavu hrane i lijekova. U Republici Srpskoj do sada je potvrđeno 708 slučajeva zaraze virusom korona, preminulo je 28 osoba, a 369 se oporavilo.